U toku su konkursi Ministarstva privrede Republike Srbije koji se odnose na program podrške malim preduzećima za nabavku opreme kao i program podsticanja preduzetništva kroz razvojne projekte u 2018. godini. Za ovu namenu resorno ministarstvo obezbedilo je preko 550 miliona dinara za prvi i 500 miliona dinara za drugi program. Aktuelni su do 1. juna i konkursi Razvojne agencije Srbije koji se odnose na sprovođenje standardizovane usluge monitoring u ovoj godini. Ovdje se radi o tome da aplikant može da bude malo i srednje preduzeće i preduzetnik koji je registrovan do 3 godine. To su neke start-up firme. Zatim druga ciljna grupa su firme koje posluju više od 3 godine i treća ciljna grupa su zadruge. Prilikom njihovog prijavljivanja, a po odobrenju RAS-a, mentor dolazi na lice mesta i realizuje im do 50 najviše sati besplatne usluge mentoring aktivnosti. Kako se to realizuje? Pa sam vlasnik te delatnosti ili neko ovlašćeno lice u saradnji sa mentorom koji dolazi kod njih u firmu dijagnostikuju to neko stanje u tom preduzeću. Posle te dijagnoze radi se SWOT analiza, radi se unakrsna SWOT analiza i onda se vidi gde postoji konkretni problem, pa taj problem nastoji se da uz pomoć mentora kao savjetnika savjetodavne usluge se reši u konkretnoj firmi. Neizostajeni program podrške sektorima prerađivačke industrije u 2017. godini. Ove aktivnosti su nematerijalne prirode. Šta znači nematerijalne? Pa to je standardizacija, sertifikacija, obeležavanje proizvoda CE znakom i tako dalje i tako dalje. A aplikant eto može ulaskom na sajt naše regionalne agencije ili na sajt RAS-a da se informiše šta podrazumeva ovaj javni poziv i koje su ciljne grupe zastupljene. Više informacije o aktualnim pozivima i konkursima možete pronaći na zvaničnom sajtu Razvojne agencije Srbije.